Spušta za Mustaficu. Mustafica za Islamovića i bit će to lagani projekt. Probat će on sada za Islamovića. Ponovo. Šakotić, Šakotić za Miloševića i ponovo greška. Fazlić. Fazlić za Islamovića. Zakucavanje Alije Islamovića. Pica za Ervina. Islamović. Pogodio je Alija Islamovića. Mustafica za Islamovića i treći put večeras da kucava Alija Islamović, najbolja njegova utakmica u žutom dresu. Islamović, pogodi Šakotića, Islamović, lična greška, ali na drugoj strani presjekao je Damir Kasu. Islamović, 15. poen Alije Islamovića, 54-45, time out.